Sad je uvođenje vojnog roka u modi. Da li će se uvesti vojni rok ponovo? Ja sam služio onu JNA pre ratova i bio sam posljednja generacija koja se vratila u miru, znači. Posljednja klasa, bukvalno, je poslije izbio rat. I sjećam se onda, JNA je postojao sistem prekomande i otkomande, znaš. Prekomanda je kad iz jedne jedinice vojne pošte odeš u drugu i više se ne vraćaš u staru. A otkomanda je kad iz svoje jedinice matične odeš u drugu, pa se opet vratiš u svoju matičnu. Naprimjer, služiš vojsku u Skoplju, pa odeš u Kičevo auto jedinicu, tamo položiš za C ili B, i onda se vratiš u Skoplje i voziš Tamića, razumeš? Kao Žika Gojković. E, sad, na primjer, je pitanje koliko je Vučić poslao ljudi u otkomandu, a koliko u prekomandu, znači, ali prekomanda i otkomanda funkcionišu i u političkim partijama i u medijima. I u medijima imate ljude koji su otkomandi iz jednog medija u drugi. Tako da je Vučić je veliki tehnolog vlasti i on je majstor fragmentacije opozicije i mislim da je tu vrlo vešt bio i povodom prošlih izbora i ono što je interesantno to je da on je zaista uvek uspeo da spreči to neko masovnije ujedinjenje opozicije i ovo je malo zato iznenađujuće što se ova lista Napravila Srbija protiv nasilja koja je ipak u odnosu na neke prošle opozicione pokušaje bio jedan iskorak napred i mislim da čak tek sad nemaju neki drugi pametni izbor nego da jačaju ovu koaliciju, ovaj savez i da pokušaju da izbegnu greške počivšeg saveza za Srbiju.